Udruženje građana Ženski glas Priboja već 7 godina uspešno realizuje projekte namenjene ženama, usamljenim starim licima i bolesnim osobama. Većinu projekata realizuju u saradnji sa Nacionalnom službom zapošljavanja kao i sa lokalnom samoupravom Priboj, te kroz aktivnosti nudi priliku zaposlenja osobama iz teže zapošljivih grupa. To što bi poslužilo verovatno korisno i lokalnoj samoupravi i nama kao udruženju i drugim nekim institucijama koje su ovde u Priboju aktivne i koje vrše takve, da kažem, usluge ili pomoć. Sve dosadašnje aktivnosti udruženja nailazile su na odličan prijem kod svih strana obuhvaćenih projektima, tako je i ovoga puta. Mnogi su obavešteni i vrlo rado prihvataju da daju odgovor na postavljena pitanja, odnosno ankete ovo istraživanja. Ovo su javni radovi, nisu stalna za radna mesta i uvek se menjaju osobe koje rade na tom projektu i apelovali bi na lokalnu samoupravu da nam izađu u susret sa ovim našim radom. Kriterijumi po kojima udruženje bira saradnike na projektu su veoma strogi i određuje ih Nacionalna služba zapošljavanja. Većinom su ženskog pola, ali zbog prirode posla neretko im je potrebna i pomoć muškaraca. Anketa koja se sprovodi do kraja septembra usmerena je na urbani deo grada, a čim se stvore uslovi proširit će se i na ruralni deo Priboja. Ovaj tip sad trenutnog javnog rada je više istraživački, a ima za cilj da pokrene ostale neke, da stimuliše možda stanovništvo ili odgovorne, da je ovakav javni rad veoma potreban, bar u ovom trenutku, i da daje dobre rezultate i za one koji rade i za one kojima je pomoć potrebna. Do sada je urađeno preko 600 anketa u starom i novom delu Priboja, među mnogobrojnim problemima dominiraju finansijski, a najniža zabeležena penzija je svega 5.000 dinara. Finansijska pomoć, jer ljudi dosta plaćaju lekove, pa pomoć u kući. Čišćenje ili nabavka namirnica ili lekova, jednostavno ili druženje, da ih samo neko dođe, da s njima porazgovara, da obrati pažnju na njih, da se ne osjećaju usamljeni i zaboravljeni. I njima to mnogo znači. Projekat se završava 30. septembra, a pored pomoći onima kojima je najpotrebnija, nudi adekvatnu novčanu nadoknadu angažovanim anketarima, i to u vidu minimalnog ličnog dohotka, radnog staža, penzionog i socijalnog osiguranja, a plaćeni su i troškovi prevoza.